Inđija, broj testiranih 48, broj pozitivnih 16. Irig, broj testiranih 19, broj pozitivnih 12. Pećinci, broj testiranih 38, broj pozitivnih 10. Ruma, broj testiranih 54, broj pozitivnih 43. Sremska Mitrovica, broj testiranih 193, broj pozitivnih 54. Stara Pazova, broj testiranih 90, broj pozitivnih 38. Šid, broj testiranih 66, broj pozitivnih 30. Ukupno u Sremu, broj testiranih 508, broj pozitivnih 203.